Uvažene gledalci, ovo su vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas proslavljaju Krstovdan, koji u crkvenom učenju označava nalaženje krsta na kom je razapet Isus Hrist. Krst je prema predanju 326. godine pronašla carica Jelena, majka cara Konstantina, kada je otišla u Palestinu da posjeti sveta mjesta. U toku ratova krst izgubio, a kasnije, kada je ponovo nađen, njegove dijelove uzimali su spretni vjernici u nadi da imaju veliku moć, pošto su napravljeni od svetog drveta. Prema nepotvrđenim podacima, čak su i neki srpski vladari imali dijelove tog krsta. O Krstovdanu se drži strogi post, a mnogi vjernici tog dana jedu samo hleb i grožđe. Jesenji Krstovdan pada 27. septembra i tog dana se prema drevnim običajima bere i posvećuje bosiljak. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da se ne plaši hapšenja zbog održavanja referenduma i da je zadovoljan što je glasanje o danu Republike Srpske prošlo bez problema. Ja nisam zadužen da se bojim. To je više za pokriće onih koji nijesu uspjeli da zaustave referendum, kazao je Dodik gostujući u presingu televizije N1 iz studija u Beogradu odgovarajući na pitanje da li se plaši hapšenja poslije najave tužilaštva da mu je upućen poziv za saslušanje zbog neizvršavanja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Sjedinjene Američke Države su osudile nelegalan referendum u Republici Srpskoj, navodeći da će podržati lokalne institucije koje traže da rukovodstvo Republike Srpske odgovara za podrivanje vladavine prava i opstrukcije primjene Dejtonskog sporazuma. Pozivamo sve strane u Bosni i Hercegovini da se uzdrže od daljih akcija i retorike koje vode ka podjelama i da se usredsrede na preko potrebne društvene, političke i ekonomske reforme, naveo u saopštenju zamjenik portparola State Departmenta Mark Toner. Više hiljada ljudi je pozdravilo ispred Skupštine Beograda paraolimpijce koji su iz Rio de Janeira donijeli 9 medalja. Sportisti su se navijačima okupljenim na platou ispred Skupštine grada Beograda zahvalili na podršci. Hvala vam što ste došli da uveličate sve ono što smo radili u Riju. Sve ovo ne bi bilo moguće bez vas, ali ni bez nas. Nadamo se da smo vas obradovali i ispunili vaše očekivanja. Ovdje je veća trema nego na mečevima i hvala vam za to, kazala je stonoteniserka i osvajačica dvije medalje Borislava Perić-Ranković. Na platou ispred Starog dvora u Beogradu pojavio se ceo tim Srbije koji je učestvovao na paraolimpijskim igrama u Riju. U Crnoj Gori danas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab do umjeren i promjenjiv. Najviša dnevna temperatura do 26 stepeni. Ovo su bile vijesti Srpske televizije. Hvala na pažnji. Ostanite uz nas.